Dobrodošli u centralnu informativnu emisiju Zenica Info. Ovo su vijesti dana. Prigodnim aktivnostima obilježen Dan Roma. Službenici policijske stanice Crkvice danas su proveli preventivnu akciju u saobraćaju. Grad Zenica počeo realizaciju projekta izgradnje pješačke staze duž ulice Bisto Nova od naselja Radakovo do skretanja za Klopče i završetak pješačke staze kroz naselje Perinhan. Romi danas slave Đurđev dan, jedan od najvećih praznika koji iz duge tradicije ovog naroda simboliše dolazak proljeća. Đurđev dan je praznik radosti i veselja, ispunjen je i brojnim običajima. Romsko udruženje Romaneastva osnovano je 2021. godine i danas je uz prigodno slavlje obilježilo ovaj praznik u naselju Babina rijeka. Romi koji su blizu jezera, izvora, rijeka na Đurđevdanski, Uranak, obavljaju ritual kupanja i umivanja. Činom kupanja i umivanja odbacuju se sve negativnosti koje su se desile u protekloj godini, a u isto vrijeme se poželi više zdravlja, biričeta za sve rome. Na ovaj dan romi se svečano odjevaju, ukrašavaju svoje domove, a onda uz muziku slave praznik. O položaju Roma u našem gradu nešto više nam je rekao vječnik ispred nacionalnih manjina u gradskom vijeću Zenica. Najvećim problema kojim se susrećemo to je zdravstvo, osiguranje Roma koji nemaju ni po kojem osnovu grada Zenci. Naši Romi nemaju zdravstva mnogi. Što se tiče obrazovanja, na obrazovanju smo zaostali toliko unazad ovih godina, ali gradonačelnik je zada nam pomogne. Mislim da ćemo napredovati u buduće U američkom kutku gradske biblioteke Zenica povodom Đurđev dana govorili su predstavnici Centra za majke Utjeha. Kaže se da u slavije traje nekoliko dana koje se zakladno na taj veliki romski prazni. Na kraju se kaže, ja kažem, baktalo, džuje, baktalo, znači sretan praznik Predstavnici ovih udruženja iskoristili su priliku da svim Romima u BiH, ali i šire, čestitaju praznik te požele zdravlje, sreću i veselje. Za Zenica Info, Adla Kamber. Policijska stanica crkvice u saradnji sa zeničkim osnovcima i učenicima srednje mješovite škole mladost u Zenici. Danas su u naselju Bilmišće realizirali akciju bezbjednost pješaka i vozača u saobraćaju. Podjelom promotivnog materijala i neposrednim razgovorom danas educiramo i upozoravamo učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajna pravila, rekla nam je policijska službenica policijske stanice Crkvice zadužena za realizaciju projekta Rad policije u zajednici u okviru kojeg je i realizovana današnja akcija bezbjednosti u saobraćaju. Policijska stanica Crsice po projektu Rad policije u zajednicu znači, ima jako dobru saradnju sa svim školama na našem području. Tom prilikom smo danas organizovali akciju za pješake i vozače gdje ćemo zajedno sa učenicima s uzrasta i srednjoškolskog uzrasta educirati vozače i pješake o zakonskoj odredbi i o svim drugim njihovim obavezama u saobraćaju. Lokacija ove akcije kod Drvenog mosta u naselju Bilmišće nije slučajno odabrana, jer je upravo na tom mjestu u posljednja dva mjeseca zabilježeno nekoliko saobraćajnih nezgoda kada su povrijeđeni i vozači i pješaci, a među njima i učenici obližnje srednje škole krajnji cilj nam je smanjiti stopu saobraćajnih nezgoda i težine posljedica, te ih efikasno suzbiti, a time i povećati sigurnost učesnika u saobraćaju uopšte, ističe naša sagovornica. Glavni ciljevi akcije su povećanje razvoja svijesti, znači pješaka o mogućim opasnostima u saobraćaju, edukacija pješaka o zakonu definisanim obavezama i povećanje razvoja svijesti vozača o mogućim opasnostima u saobraćaju i edukacija vozača o zakonljivih misle vozača prema pješacima. Tom prilikom ćemo podijeliti promotivne letke i vozačima i pješacima na kojim sve stoji navedeno kako se trebaju ponašati u saobraćaju. U današnjoj akciji bezbjednosti u savraćaju učestovali su tako i učenici srednje mješovite škole Mladost kao i zenički osnovci. Među njima je bila i Ema Halirović, učenica četvrtog razreda osnovne škole Musa Ćazim Ćatić. Ja sam danas ovdje da apelujem ljudima, da apelujem vozačima i pješacima na pravila u saobraćaju da bi se smanjilo da bi se smanjio broj nesreća na ovome području. Na ovom području. Koliko ti paziš kad prelaziš ulicu i paziš u saobraćaju? Pa uglavnom kad prelazim ulicu, pre, uvijek idem preko pješačkog prelaza, uvijek dignem ruku ovako kako bi je primijetila vozila, zato što sam mala na odnosu na vozila. Kroz ovakve akcije ne samo vozači i pješaci, nego i učenici stiču nova znanja o ponašanju u saobraćaju. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. U narednim minutama pogledajte i blok ostalih aktuelnosti. Grad Zenica realizuje projekat izgradnje pješačke staze duž ulice Bistoa Nova od naselja Radakovo do skretanja za klopče i završetak pješačke staze kroz naselje Perin Han. Trenutno se izvode radovi na izgradnji pješačke staze. Vrijednost projekta iznosi 139.977,63 marke sa PDV-om. Izgradnjom nove pješačke staze ostvarit će se adekvatna pješačka veza naselja Klopče sa ostatkom grada Zenice. Izvođač radova je firma Komgrad ZDOO Zenica. Na osnovu programa mjera za utrošak podsticajnih sredstava oblasti poljoprivrede u 2022. godini usvojenog od strane Gradskog vijeće, Služba za privredu, gradsku imovinu i upravljanje razvojem obavještava poljoprivredne proizvodjače da mogu podnijeti zahtjev za podsticaj i proizvodnji povrća na otvorenom, ako imaju minimalno dva dunuma krompira na jedno ili maksimalno dvije odvojne parcele, koji imaju minimalno po jedan dunum ostalog povrća, luk, mrkva, grah, grašak itd. Rok za podnošenje zahtjeva je 1. juni ove godine. Obrazci zahtjeva sa propisanom dokumentacijom mogu se preuzeti u kancelarijama broj 319 i 322. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo u Federaciji BiH u protekla 24 sata prijavljeni su rezultati testiranja 733 uzorka, od čega su 32 pozitivna na COVID-19. U Federaciji je do sada testirano ukupno 1.257.462 uzorka. A COVID-19 je potvrđen kod 250.790 osoba. U protekla 24 sata u Federaciji nije bilo prijavljenih smrtnih ishoda. Nakon treninga u zatvorenom, a dolaskom ljepših dana, sportsko društvo Vinar jučer je započelo treninge sa djecom na otvorenom, odnosno na Kamberovića polju. Sinoć su najmlađi učili voziti biciklo, te role a u narednom periodu u sljedeće treninci iz atletike. Sportsko društvo Viner već nekoliko godina radi odličan posao kada je riječ o najmlađim dječacima i djevojčicama. Potvrda toga je interes i ove godine za obuku vožnje bicikla i rola, do sada ima oko stotinu prijavljenih. Nadamo se dobrom druženju, nadamo se da sve proteću u najboljom uh, redu i, i evo, nadamo se da će naše sudrađani, uh, da roditelji, kao što i jesmo serviza za ovo što, čime se mi bavimo, da roditelji oslobodimo te obaveze uh, obuke, vožnje, bicikla i rola koja je u jednu ruku zahtjevna, a s druge strane to s našim trenerima, profesionalcima ide, ide jako brzo i evo, još je jako malo mjesta i poživimo naše sugrađane da se prijave, da djecu prijave i evo, da naredni mjesec dana provedemo u jednom jako finom druženju. Sinoć je bio prvi trening na otvorenom i formiranje grupa, a kako kaže naš sagovornik, za tri ili četiri treninga će se to iskristalisati. Djeca već za 4-5 treninga savladaju osnovama, tako da već sigurno mogu da, da voze i bicikli role, a ovo što dešava na Kamberovića polju zajedno ove godine sa atletskim klubom, radit ćemo školu atletike koja će trajati mjesec dana, evo nadamo se da ćemo to produžiti zbog puno interesovanja i u šestom mjesecu, tako da evo, jako puno zabave, zajedno ono što mi navikli da za naše sugrađane da radimo, to evo, ostvarujemo našu misiju i viziju. Sportsko društvo Viner je lider ne samo u Bosni i Hercegovini nego i šire kada je riječ o ovoj vrsti rada sa djecom. Kako kaže naš sagovornik, težnja je uključivanje što većeg broja predškolskog i mlađeg školskog uzrasta u organizovanu tjelesnu aktivnost koja je stručno vođena, stručno, stručno ovaj, i ciljano prilagođena svakom djetetu i tako da evo, sportsko društvo Vineri postoji godinama i svake godine postavljamo sve visoko ciljeve i evo, za sada, za, za, zahvaljujući našem stručnom kadru, tome, tome i uspjevo ono radimo. Za Zenica Info, Neđar Utakmicama 25. kola koje se igraju narednog vikenda nastavlja se takmičenje u drugoj nogometnoj ligi Federacije Grupa Centar. Na vrhu tabele mrtvu utrku za prvo mjesto i plasmanu prvu ligu Federacije vode Stupčanica i Bosna iz Visokog. Stupčanica je trenutno prva sa 61 bodom, dok je Bosna druga sa jednim bodom manje. U narednom kolu oba tima igraju na domaćem terenu. Olovljan će ugostiti Mošćanicu, dok Visočani igraju protiv Unisa. U proljetnom dijelu sezone odlično igra i ekipa Čelika. Tim trenera Armina Duvnjaka, pobjedom protiv Rudara iz Breze u prošlom kolu sa 5-1, upisao je osmu zastopnu pobjedu. Crno-crveni predstavljaju najprijatnije iznenađenje u drugom dijelu lige. Sa velikom dozom optimizma, u svojim redovima pripremaju se za nedeljni susret sa Usorom u gostima. Čelik je trenutno treći sa omjerom 15 pobjeda, 3 nerješene rezultata i 6 poraza, dok je Usora na 13. mjestu sa 26 bodova Utakmica Usora Čelik igra se 8. maja od 17. sati. Četiri kola prije kraja prvenstva još uvijek nije riješeno pitanje prvaka u prvoj rukometnoj ligi Grupa Sjever. Trenutno je vodeći Čelik sa 35 bodova, koji od drugoplasiranog kaknja ima tri boda više. Teoretske šanse za plasman u premijer ligu ima i trećeplasirana ekipa Čelik junior sa 28 bodova. U narednom 23. kolu rukometaše Čelika bit će slobodni. Ekipa Čelik juniora predvođena trenerom Vladimirom Zeljkom na domaćem parketu gostit će ekipu Žepča. Juniori su treći na tabeli sa omjerom 14 pobjeda i 5 poraza sa 28 bodova, dok je Žepče osmo sa 6 pobjeda, 2 nerješena rezultata i 11 poraza i sa 14 bodova. Utakmica Čelik junior Žepče igra se sutra u areni Husein Smajlović od 17 sati. U ostalim utakmicama 23. kola sastaju se Sloboda 2 Jajce, Gračanica 2 Bihać, Travnik, Rudar i Kakanj, Sana 7. Za Sport Info, Nedžad Libo. Bila je to centralna informativna emisija Zenica Info. Hvala za pažnju i ugodan ostatak dana i večeri.